Danas smo ovdje, evo, u Tuzli i kiša nas je nekako iznenadila, ali nije, da damo podršku zajedničkom kandidatu. I nekako jedan istorijski trenutak i za Tuzlanski kanton i za Bosnu i Hercegovinu, ovaj moment kad imamo zajedničkog kandidata, prije 4 godine možda nismo mogli ni sanjati o ovome, s obzirom da su se okupile zaista stranke koje možda i ideološki nisu bliske, ali ono što zaista želimo jeste Bosna i Hercegovina, jeste trenutak u kojem ćemo spašavati, da tako kažem, Bosnu i Hercegovinu, zaista na način da je prilagodimo i da bude zemlja svih nas, svih građana i građanki i naroda koji žive u Bosni i Hercegovini. I nadam se, očekujem i sigurna sam u to da će Denis Bećirović biti član predsjedništva Bosne i Hercegovine.